Želimo vam dobroveče. Pratite Dnevnik OSM televizije u nastavku vijesti koje su obilježile 11. april. Dodik danas u Beogradu sa Vučićem. Memorialni kompleks u Donjoj Gradini, zajednički projekat Republike Srpske i Srbije. Vlada Srbije odobrila 9 miliona 300.000 evra za projekte u Srpskoj. Prekinuta hitna sjednica predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH. Na sjednicu nisu došli poslanici iz Republike Srpske. Odlukom da učestvuju na izborima, Srbi onemogućili Prištinu da preuzme sjever Kosova, kaže Marko Đurić. Assange uhapšen u Londonu. U Sudanu izvršen vojni udar. Sutra oblačno sa kišom. Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik danas se u Beogradu sastao sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Razgovarano je o izgradnji memorialnog kompleksa u okviru spomen područja Donja Gradina. Dodik je najavio da će u Beograd doći stručnjaci, projektanti, sa kojima će biti dogovoreno da ovaj projekat bude realizovan po sistemu spomen parkova. Precizirano je da će u izgradnji Srbija uložiti 75%, a Republika Srpska 25% sredstava. Ranije su razgovarali o tome da u nizu projekata i pokrenemo pitanje izgradnje monumentalnog spomen područja u Gradini kako bismo izgradili taj prostor i danas smo razgovarali s onima koji treba da naprave projekat. Dakle, to će biti zajednički projekat Vlade Republike Srpske i Republike Srbije, odnosno Republike Srpske i Srbije, i mi želimo da napravimo jedan, naravno, spomen područje, spomen park koji će vjerno dočarati stradanje, ali isto tako da to bude i mjesto na kome će se poslati poruke mira koje treba da obezbede, naravno da se ne zaboravi sva stradanja. Mada je teško i oprostiti, ali u svakom slučaju treba reći da ne bi trebalo nigdje više da se desi. Činjenica da je to potisnuto od strane bivše Jugoslavije i da su mnoge stvari bile izgubljene iz tog razloga što se tiče sjećanja, što se tiče dokumenata, nas se ne sprečavaju da napravimo sad u ovom vremenu i drago mi je što je predsjednik Vučić inicirao tu stvar i što evo to se razvija na način da ćemo angažovati jednu od prestižnih, naravno, svjetskih kompanija koje se bavi tim spomen područjima i prezentacijom takvih događaja. I oni će u narednih nekoliko mjeseci raditi na idejnom, a kasnije na izvedbenom projektu koji bi trebao da bude sveobuhvatan, trebao da bude monumentalan, trebao da bude park sjećanja, ali park edukacije o tome, stradanju i da bude park jednostavni mir, jer je to jedino moguće u ovom trenutku. O tome smo razgovarali i danas postigli dogovor o tome da Srbija preuzme na sebe finansiranje izrade tog projekta, a kasnije u implementaciji, naravno, da Republika Srpska i Srbija to zajednički implementiraju. Vlada Srbije danas je dala saglasnost da se Republici Srpskoj upute financijska sredstva u iznosu od 9,3 miliona evra radi realizacije započetih projekata u raznim oblastima. Premijer Srpske Radovan Višković najavio je da će početkom maja, najvjerovatnije u etnoselu Stanišići kod Bijeljine, biti održan sastanak svih načelnika i gradonačelnika iz Srpske, te nekoliko iz Federacije BiH gdje je većinsko srpsko stanovništvo sa zvaničnicima Srpske i Srbije. Sastanku bi trebalo da prisustvuju predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik, predsjednica Srpske Željka Cvijanović, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, premijerka Srbije Ana Brnabić i drugi zvaničnici iz Srpske i Srbije. Zbog nedostatka kvoruma, predsjedavajuća predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH Borjana Krišto prekinula je danas prvu hitnu sjednicu ovog doma u novom sazivu. Na sjednicu nije došao niko od poslanika iz Republike Srpske, tako da nije bilo uslova da predstavnički dom odlučuje o bilo čemu. Iz Srpskog kluba poslanika ranije su najavili da neće doći na sjednicu tražeći da se odblokira proces formiranja savjeta ministara i završetka konstituisanja parlamentarnih komisija. Mislim da su tu stvari potpuno jasne. Prije svega nisu stečeni politički uslovi za održavanje sjednice. Mi smatramo da parlament i predstavnički dom i dom naroda
nemaju šta da rade s obzirom na činjenicu da nije definisana struktura vlasti i opozicije i da upravo oni koji danas sjede u savjetu ministara nemaju legitimitet da sjede s obzirom na činjenicu da, ja govorim iz kvote koje dolaze iz Republike Srpske, nisu izabrani da obavljaju tu vrstu funkcija i mišljenja smo da iz tih političkih razloga dok se ne izabere predsjedavajući, odnosno cjelokupan savjet ministara koji odraz volje birača iz prethodnog izbornog procesa, nema šta da radi predstavnički dom niti dom naroda. I mi ne odustajemo od tog našeg stava i naš stav će biti poznat da ne želimo da učestvujemo u takvom radu parlamenta dok se ne izabere novi savjet ministara i dok se ne implementira izborni rezultati. Danas u Bosni i Hercegovini nisu implementirani izborni rezultati. Savjet ministara u ovakvom mandatu pojedinci mogu da predstavljaju samo sebe, ali ne mogu i da predstavljaju volju birača, ja govorim iz konteksta Republike Srpske. Da, to je za nas potpuno prihvatljivo. Informacija jeste tačna, jeste tražila tome da li postoji spremnost da mi to prihvatimo. Mi to ne prihvatamo. To nije u skladu sa Daytonom, to nije u skladu sa Ustavom BiH i apsolutno je za nas neprihvatljivo. Pravite neku matematiku da bi neki Bošnjak iz SDA ostao u savjetu ministara ili pravite neku matematiku da neko iz reda ostali iz DF-a uđe u savjet ministara, a pri tome kršite Ustav, moraju tražiti druge partnere. Još jedan put želim da kažem da naše kretanje u skladu sa Ustavom i zakonom. Tražili su rješenje za to, za nas je to potpuno neprihvatljivo. Mi smo danas imali klub poslanika SNSD-a. Značajan broj akata smo analizirali na način da pokrenemo procedure, izmjena zakona i da tražimo vraćanje ustavne nadležnosti institucijama Republike Srpske, odnosno Republike Srpske i umanjenje nadležnosti koje je dobila Bosna i Hercegovina nekim intervencijama visokog predstavnika. Mi pripremamo blizu 27 zakona, izmjene i dopuna zakona da tretira tu oblast, a ne, naša politika nije da gradimo na taj način odnose da se institucije Bosne i Hercegovine van Dejtonskog sporazuma, van Ustava, pune nekim novim institucijama, a ne najmanjim ministarstvima kakvi su juče bili u predlozi. Pa vi znate po članu 65 poslovnika o radu zastupničkog doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, pet poslanika može tražiti za sazivanje vanredne sjednice, što je u ovom slučaju urađeno. Nažalost, nismo imali dostavljen sveobuhvatan materijal od strane vijeća ministara na kojem bi ova rasprava se vodila. Ali i pored toga cijenim da je trebalo držati sjednicu i trebalo voditi raspravu oko ove krize migrantske koja je tu i koja se može očekivati kako dolazi ljepši dan da može biti sve prisutnija. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković razgovarao je danas sa ambasadorom Švedske u Bosni i Hercegovini Andersom Hegelbergom. Ambasador Hegelberg predstavio je programe i projekte koje ambasada Švedske u BiH podržava i provodi s naglaskom na razvojnu pomoć koja se odnosi na ekonomsku podršku, unapređenje životne sredine i doprinose u procesu evropskih integracija. Premijer Višković istakao je jasnu opredjeljenost institucija Srpske u procesu evropskih integracija, a što je vidljivo kroz sve aktivnosti koje vlada Srpske sprovodi i ispunjava. Sastanku je prisustvovala i ministar financija u vladi Republike Srpske Zora Vidović. Boračka organizacija Republike Srpske dodijelit će zlatnu značku Fondu za profesionalnu rehabilitaciju invalida iz Prijedora, jer obezbjeđuje 250.000 konvertibilnih maraka godišnje za nezaposlene ratne vojne invalide, rečeno je danas nakon sjednice predsjedništva Borsa u Banja Luci. Zahvaljujući Fondu za profesionalnu rehabilitaciju invalida Republike Srpske i ove godine će značajna sredstva oko 250.000 maraka biti dodijeljena nezaposlenim licima iz ove kategorije, čime je ovo udruženje i zaslužilo najveće priznanje Borsa zlatnu značku. S tim u vezi smo se i zahvalili tom fondu sa kojim imamo izuzetnu saradnju i predložili smo ih danas, odnosno donijeli zaključak da se dodijeli najviše priznanje Boračke organizacije Republike Srpske Fondu za profesionalnu rehabilitaciju invalida Republike Srpske i sjedištem u Prijedoru, da im se dodijeli dakle zlatna značka kao najveće priznanje. Na sjednici predsjedništva Borsa bilo je riječi i o stambenom zbrinjavanju porodica boračkih kategorija u skladu s uredbom vlade da se raspiše javni poziv za dodjelu stanova porodicama poginulih i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije. Ovaj javni poziv traje od 1. maja do 31. dakle mjesec dana. Mislimo da je sasvim dovoljno vremena da se svi ti koji smatraju da su stambeno nezbrinuti da se prijave.
Iz Borsa su i danas ponovili da traže od institucija da im se utvrdi poseban status, odnosno smatraju da bi vlada Republike Srpske trebalo da riješi pitanje statusa Borsa, odnosno da po hitnom postupku utvrdi zakon o udruženjima i fondacijama ili sve riješi usvajanjem potrebne odluke. Iz Borsa su najavili da će ovim i ostalim problemima razgovarati sa predsjednikom vlade Republike Srpske Radovanom Viškovićem na sastanku koji je planiran idućeg mjeseca. Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas je održana panel diskusije u okviru studentskog preduzetničkog inkubatora projekta koji fakultet realizuje od novembra prošle godine. Cilj studentskog preduzetničkog inkubatora, u kojem učestvuju prije svega studenti Ekonomskog fakulteta, je da se mladim preduzetnim ljudima pomogne u razvijanju vlastitog biznisa. Panel diskusija o studentskom preduzetničkom inkubatoru organizovana je s ciljem da se studentima Ekonomskog fakulteta, polaznicima inkubatora, omogući da od predstavnika lokalne zajednice saznaju koje su mogućnosti za razvoj vlastitog biznisa i koje su to eventualne prepreke i način prevazilaženja problema u razvoju biznisa. Ljudi su često neinformisani, ne znaju izvore sredstava i ne znaju na koji način da pokrenu biznis i mi smo na neki način tu kao institucija koja stalno treba da pomaže tim ljudima, evo prije svega mi iz našeg domena, našim studentima da osnuju svoje biznise. Studentski preduzetnički inkubator već ima 14 polaznika, a nazire se i potreba raspisivanja novog javnog poziva. Vjerujem da kad javnost bude upoznata sa ozbiljnošću kojom mi pristupamo, načinom na koji mi pristupamo, evo i ako jedan projekat obezbijedimo, čak ćemo, ako prođe, a velike su nam šanse, vidim da ispunjavamo sve uslove, za 11 polaznika ćemo moći po 11.000 evra obezbijeti. I uzmite sad sredstva Zavoda za zapošljavanje, uzmite dotacije opština, znači to su ozbiljna sredstva, znači čak 30.000 maraka pojedinac može da obezbijedi. To su vam faktički eliminisani rizici za 3 godine. Članstvo u studentskom preduzetničkom inkubatoru ima višestruki značaj, što u vidu stručnih savjeta, što u smislu obezbjeđenja tržišta. Odnosno, omogućava nam da svoje usluge pružamo uz prihvatljivu cijenu članovima inkubatora i da dijelimo svoje znanje sa ostalim članovima inkubatora. Ideju studentskog poslovnog inkubatora svesrdno podržava i opštinska uprava Pale. Opština Pale stoji na stanovištu da će uz svoje redovne aktivnosti u narednom periodu u svakom smislu da podrži razvoj preduzetničkog duha, a svakako ovo čim se bavi studentski preduzetnički inkubator jeste nešto što zaslužuje svaku pažnju i opština je na stanovištu da će to podržati u svakom smislu. Projekat Studentski preduzetnički inkubator na Ekonomskom fakultetu začet je u novembru prošle godine, a njegovi rezultati su već uveliko vidljivi. Imamo potpisani neki 15 ugovora, dakle naši aktivni ili bivši studenti, jedan dio njih sa već registrovanim firmama, jedan dio sa poslovnim idejama, postali su članovi ovog inkubatora. Zadovoljstvo mi je da smo resurse koje fakultet ima stavili na raspolaganje inkubatoru. Oni su jednim dijelom prostorni, drugim dijelom to su naši saradnici i nastavnici koji mogu pružiti određene konsultantske usluge. A ono što će, čini mi se, u periodu koji je pred nama biti najvažnije jeste da odnose sa našim partnerima koje fakultet uspostavlja na nivou republičkih institucija, na nivou lokalnih institucija, na nivou institucija iz finansijskog sektora, stavimo u funkciju aktivnosti inkubatora. U pripremi je, navode na Ekonomskom fakultetu, projekat koji bi trebalo da obezbijedi inicijalna sredstva za finansiranje studentskog preduzetničkog inkubatora i za podršku članovima inkubatora za razvoj vlastitog biznisa. Danas je u Palama održana konferencija za novinare povodom završetka projekta Dnevni boravak koji je u prethodnih 11 mjeseci realizovalo Udruženje za pomoć djeci i omladini sa posebnim potrebama Sunce. Projekat Dnevni boravak realizovan je u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu koji finansira Evropska unija i opština Pale.
Menadžer projekta Dnevni boravak Milenko Vujnović i logoped udruženja Sunce Vedrana Veselinović istakli su da je od velikog značaja uključivanje roditelja koji nisu dovoljno znali o problemima sa kojima se suočavaju i oni i njihova djeca. Dodali su da su vrata Sunca otvorena za svu djecu opštine Pale kojima su potrebne usluge logopeda. Kroz ovaj projekat je prošlo 20 djece s umanjenom intelektualnom sposobnostima u dnevnom boravku. Znači, oni su bili ti koji su boravili. Prosjek njihovog boravka u dnevnom boravku je bio 88 časova po jednom mjesecu. Zatim, 58 djece je primilo logopedske tretmane. Činjenica je da broj ovakve djece povećava nekako iz dana u dan. To su djeca sa nekim oblikom govorno-jezičkih poremećaja, djeca znači sa intelektualnim smetnjama, djeca znači iz autističnog spektra kao i nekim drugim sindromima. S obzirom da su u toku upisu u školu i da mi zaista imamo odličnu saradnju sa znači, tri osnovne škole kao i sa dva vrtića, znači mi u narednom periodu znači tek očekujemo porast broja korisnika. Opština Pale je dokazala da organizacije civilnog društva u okviru lokalne samouprave mogu biti izuzetan resurs, rekao je terenski saradnik na projektu Reload Emir Bašić. Činjenica da rezultati koji su ostvareni, koji je spomenuo gospodin Milenko, nadilaze ukupni budžet koji je bio samo 45.000 konvertilnih maraka, jer ukupna vrijednost ovog projekta je nemjerljiva. Zato što osigurati uslove za kvalitetan razvoj djece, a posebno djece sa poteškoćama u razvoju, je zaista prevazilazi ukupan budžet. Savjetnik načelnika opštine Pale Srđan Šekara kaže da će opština Pale i u budućnosti imati priliku da učestvuju u ovakvim i sličnim projektima koji doprinose unapređenju lokalne zajednice. Ono što je ključno za nas je činjenica da je opština Pale obezbijedila lični dohodak, odnosno bruto platu za logopeda za narednih godinu dana i smatramo da je to jedan veliki iskorak kako za potrebe udruženja, tako i za širu lokalnu zajednicu, jer koliko je meni poznato, logoped će biti na raspolaganju i ostaloj djeci sa područja opštine Pale koja budu imala potrebu, odnosno čiji roditelji imaju potrebu da djeca dobiju takvu vrstu pomoći i to je samo po sebi jedan veliki iskorak za opštinu Pale u cjelini, za lokalnu zajednicu, za sve nas koji ovdje živimo i radimo. Regionalni program lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu financira Evropska unija, a implementira razvojni program Ujedinjenih nacija. Projekat je vrijedan 45.500 konvertibilnih maraka, a opština Pale financirala je 30% vrijednosti ovog projekta. U prostorijama Socijalističke partije u Banja Luci danas je promovisana humanitarna akcija za gradnju dnevnog centra u Kosovskoj Mitrovici za djecu i mlade sa poteškoćama u razvoju u organizaciji Odbor za pomoć Kosovu i Metohiji. Kako je istakao predsjednik Odbora za pomoć Kosovu i Metohiji Milorad Arlov, riječ je o dnevnom centru za više od 130 djece i mladih sa područja Kosmeta sa poteškoćama u razvoju, okupljenih u udruženju Podržime. I 137 djece i mladih bit će korisnici ovoga dnevnog centra za koji smo mi humanitarnom akcijom do sada obezbedili 35.000 eura, kupili zemljište od 474 kvadrata i zgrada će biti u kapacitetu od zemljište je 674 kvadrata, a zgrada će biti u kapacitetu od 476 kvadrata. To će biti dnevni centar, druga kuća te djece koji su faktički dosta izolovani kao i svuda u nekom sistemu, a na Kosovo i Metohiji je naročito veliki problem tih porodica u sutu tu neku tešku muku, neizvjesnost i bezbednost koju nemaju, imaju taj svoj životni problem, moraju biti pod nadzorom 24 sata roditelja i mi smo odlučili u našem odboru da posvetimo veliku pažnju i da pokrenemo ovaj projekat. Sinoć je u Sarajevu javnosti predstavljena knjiga Život na stiku proslavljenog bosansko-hercegovačkog novinara Dževdeta Tuzlića. Knjiga je presjek višedecenijske novinarske prakse prisutne u emisijama iz kulture koje je autor radio na televiziji i radiju, te njegovog pisanja u štampanim medijima.
Autor Dževdet Tuzlić na listove knjige smjestio je 40 godina svoje bogate novinarske karijere. Tuzlić ističe da je ovo djelo svojevrstan pokušaj da se prošlost otrgne od zaborava, jer u njemu su sabrane uspomene i na one istaknute umjetnike koji, nažalost, više nisu među nama. Pokušao sam da u njoj saobrazim neke važne momente kulturne scene u Bosni i Hercegovini iz mog ugla, dakle kao svjedoka vremena, kao čovjeka koji je bio na nekom mjestu u datom trenutku i sa veoma važnim ljudima uspio da pravim neke susrete. Oni su ovdje, dakle, u formi intervjua neki, neki u formi informacije da su se desili, neki u formi arhivskog broja da postoje u arhivu Radio Televizije Bosne i Hercegovine, pa će možda neki istraživači da posegnu i da poslušaju kako je to govorio Danilo Kiš, kako je govorio Dobrica Ćosić, kako je govorio Afan Ramić, Mersad Berber i mnogi drugi s kojima sam u životu imao priliku da se srećem. Knjiga nosi specifičan naziv Život na stiku, koji je, kako kaže autor, ironija modernog vremena. Njegove prve novinarske korake obilježila je pisaća mašina i u tome se krije duša njegovog pisanja, a danas nam, kako navodi, život stane na 2 gigabajta. Ja sam htio da se malo poigram s tim naslovom, da ljudi o njemu na neki način razmišljaju, a poneki da me pitaju šta to zaista znači, jer je naprosto vrijeme takvo da više nemamo polica sa nekim isječcima iz novina, sa nekim novinama koje su nam važne i drage, sa nekim tekstovima, nego samo to čuvam u nekom računaru, pukne struja i nema više ništa. Ostade nam, dakle, prošlost u nekom mraku, a ja mislim da je prošlost bolja od sadašnjosti. Ne daj Bož da bude bolja od budućnosti. Knjiga prvenstveno predstavlja primjer upornosti i ljubavi prema novinarskoj profesiji, a može poslužiti kao štivo za učenje i savladavanje novinarskih vještina i praksi. Dževdet Tuzlić je počeo kao volonter na 202 lokalnom programu, a onda je radio na drugom programu, poslije na televiziji, sad evo još uvijek radi na televiziji, ali ono što je interesantno, to se rijetko dešava kod novinara, baš da bude cijeli svoj život u jednom fahu, u jednom žanru. Novinar Boro Kontić ističe da je ova knjiga neka vrsta pokretnog arhiva, svjedočanstvo jednog vremena, mnogih kulturnih zbivanja i kao takva pruža mnoštvo informacija za svako ko se interesuje za ovu tematiku. Neko ko bude želio time da se bavi, jeli, će biti u prilici baš da pronađe te neke dokumente koji su nastajali tamo krajem 70-ih, 80-ih, 90-ih, eto do današnjeg vremena, što je uvijek u jednoj sredini interesantno da se možete podsjetiti velikih ljudi, velikih uspjeha i tako dalje, pa i padova na kraju. Djelo Život na stiku sa podnaslovom 40 godina na radiju, televiziji i printanim medijima u Bosanskom kulturnom centru predstavili su profesor Filozofskog fakulteta u Sarajevu Enver Kazaz, direktor medija centra Sarajevo Boro Kontić, pjesnik Goran Simić te urednik izdavačke kuće Kult B Mustafa Kapidžić, koja je uz suizdavača Planjaks iz Tešnja štampala knjigu. Direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić poručio je da Srbi neće prepustiti Albancima 4 opštine na sjeveru Kosmeta i naglasio da su Srbi odlukom da izađu na izbore koje je raspisala Priština onemogućili plan Prištine da to učini. Nadali su se da će Srbi na sjeveru da bojkotuju izbore pa da oni ušetaju u srpske institucije i da montiraju Albance ili neke svoje marionete, a da Srbi ostanu po strani. To nećemo dozvoliti, rekao je Đurić. U sjevernoj Kosovskoj Mitrovici odluka o izlasku srpske liste na izbore za gradonačelnike 4 opštine na sjeveru Kosova i Metohije kod građana primljena je sa odobravanjem, a direktor KBC Kosovska Mitrovica Milan Ivanović ocjenjuje da je to jedini način da se predstavnici Albanaca spriječe u namjeri da provode svoju politiku koja je protivna interesima Srba iz južne pokrajine. Očigledno da posle povratka Haradinaja iz Amerike da je ubrzan ovaj proces, da su dobili određena uputstva i tako dalje. I mislili su na ovaj način sada da u ovom vremenu da postave svoje ljude. Mi, nažalost, imamo pojedince Srbe, uvijek imamo 1% i izdajnika
mogu slobodno tako da kažem, koji glasaju za šiptarske predloge, nisu i srpske liste, ali ima i takvih, oni koji su dali kvorum, jedan je dao kvorum Srbinu Prištini, dao je kvorum pri usvajanju ove platforme za etničko čišćenje Srba, ne za razgove s ovog prostora. Tako da je to jedina mogućnost da se spreči ta njihova namera, da dovedu takozvane lojalne Srbe ili ovi koji primaju uputstva sa zapada, iz Brisela i Vašingtona. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović izjavio je da očekuje da će protest 1 od 5 miliona u subotu u Beogradu proteći u najboljem redu i da nema značajnijih indicija da može doći do većeg remećenja javnog reda i mira. Stefanović je pozvao sve one koji, kako kaže, pomišljaju na nasilje da od toga odustanu, jer se slikom nasilja šalje loša slika u svijet. Što se tiče bezbednosti skupova koji se organizuju, ja očekujem da će sve proći u najboljem redu. Naravno, moja molba stoji dalje i upućena je kao apel svim onima koji organizuju skupove da ne pribegavaju bilo kakvom nasilju. Nažalost, imali smo tu situaciju da nismo imali bilo kakvu indiciju da bi neko mogao upasti u RTS, pa se to dogodilo. I ja zbog toga očekujem da će građani Srbije pokazati odgovornost, čak i ako neki od organizatora skupova to ne pokazuju uvek, da će građani Srbije pokazati odgovornost i da će se ponašati u skladu sa zakonom. Pošto nam je veoma važno da na ulicama Srbije nikada ne bude bilo kakvog nasilja, već da se ljudi uvek mirno okupe, da izraze kakvu god žele volju i da kažu šta god misle, ali da to bude u skladu sa zakonom i da to bude nenasilno, jer tada šaljemo dobru poruku u svet. Novi ambasador Srbije u Rusiji biće Miroslav Lazanski, poslanik u klubu SNS-a u Srpskom parlamentu i vojni komentator, prenose mediji. Prijedlog o imenovanju Lazanskog za šefa DKP Srbije u Moskvi usvojen je na prošlonedjeljnoj sjednici vlade Srbije. Lazanski bi trebalo da bude samo prvi u nizu kadrovskih promjena u srpskoj diplomatskoj mreži. Lider najveće opozicione stranke u Sjevernoj Makedoniji, VMRO-DPMNE Hristijan Mickovski, rekao je da će, ukoliko pobjede na sljedećim parlamentarnim izborima i budu imali više od 80 poslanika, tražiti vraćanje izvornog autentičnog imena Makedonija, odnosno Republika Makedonija, prenose tamošnji mediji. Promjena ustavnog imena sprovedena je nasilnim putem i svi smo to vidjeli i znamo, rekao je Mickovski, gostujući na televiziji Alsat. Mickovski je istakao da će tražiti podršku građana za vraćanje izvornog imena Republika Makedonija, kao što je bilo prije, prenosi Tanjug. Navršava se 20 godina od ubistva Slavka Ćuruvije, novinara i vlasnika Dnevnog telegrafa i magazina Evropljanin. Novinarska udruženja su u podne u Svetogorskoj ulici u Beogradu položili vijence i upalili svijeće. Slavko Ćuruvija je 11. aprila 1999. ubijen ispred zgrade u kojoj je stanovao. Predsjednik Komisije za istraživanje ubistava novinara Veran Matić rekao je da se nada da će presuda u narednim stepenima biti potvrđena. Mi se ovdje 20 godina okupljamo na ovom mestu sa istim zahtevom da se razreše ovo ubistvo. Nažalost, to se nije dogodilo dok se nije pojavila Komisija za istraživanje ubistava novinara koja je sistemski krenula u analizu razloga zbog čega nisu do sada ovi slučajevi razrešeni, između ostalog slučaj Slavka Ćuruvije, i zaista smo napravili dobar tim koji je radio na tom slučaju da bismo dobili i sudski epilog. Pre 3 godine je podignuta optužnica i imali smo dugo suđenje sa puno problema, ali imamo prvostepenu presudu. Ja se nadam da će ona biti u daljem procesu potvrđena i imamo najzad neku istinu sudski utvrđenu o tome šta se dogodilo i ko je izvršio ubistvo Slavka Ćuruvije. Iz svijeta. Ekvador je povukao azil osnivaču Wikileaksa Julianu Assangeu, nakon čega je on uhapšen u Londonu. Assangeu je, prenosi mediji, Ekvador ukinuo azil jer se odnos između Assangea i ekvadorskih vlasti pogoršao od 2017. godine nakon promjene političkog režima u toj zemlji.
Britanski ministar unutrašnjih poslova Sajid Javid potvrdio je informaciju o hapšenju i dodao da je Assange sada suočen sa pravosuđem Britanije. Assange strahuje da bi mogao da bude izručen Sjedinjenim Američkim Državama, koji ga traži zbog objavljivanja hiljada tajnih vojnih i diplomatskih dokumenata. Povodom hapšenja Assangea oglasio se i Edward Snowden i istakao da je ovo mračan trenutak u istoriji slobode medija. A njemački ministar za odnose sa Evropskom unijom, Michael Roth, rekao je danas da su za Britaniju sve opcije na stolu nakon što su lideri Evropske unije dali Londonu dodatnih 6 mjeseci da napusti blok. On je dodao da fleksibilni rok za izlazak Britanije iz Evropske unije treba da bude što je moguće kraći. Britanija i Evropska unija dogovorili su se sinoć fleksibilno produženje Brexita do 31. oktobra, javio je BBC. Premijer Theresa May rekla je da će Britanija uložiti napore da London napusti Evropsku uniju što je prije moguće. Iz svijeta smo izdvojili još nekoliko vijesti. Sukobi snaga lojalnih vojnom komandantu Halifi Haftaru u Libiji i trupa vlade nacionalnog jedinstva sa sjedištem u Tripoliju moraju odmah biti prekinuti, saopštio je generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres. Smatram da, kada sagledamo današnju situaciju, postaje jasno da imamo veoma opasnu situaciju i jasno je da to apsolutno mora da se zaustavi, rekao je Guterres. On je dodao da je potrebno ponovo pokrenuti ozbiljan politički dijalog i ozbiljne političke pregovore, ali da je očigledno da se to ne može postići bez prekida sukoba, prenio je TAS. Haftar je 4. aprila objavio pokretanje ofanzive na Tripoli, a od tada stižu izvještaji o približavanju njegovih snaga glavnom gradu sa juga. Vlada Libije proglasila je najviši stepen vojne uzbune. Libanska televizija Majadin saopštila je da su oružane snage Sudana odlučile da svrgnu predsjednika Omara Bašira sa svih položaja i raspuste vladu. Pojedini mediji prenose da je Bašir uhapšen, a televizija Majadin navodi da će vojska saopštiti o stvaranju vojnog savjeta koji će upravljati državom tokom prelaznog perioda. Sudanski list Sudan Tribune izvještava da je u Hartumu održana vanredna sjednica generalštaba oružanih snaga zemlje bez učešća predsjednika Bašira. Prema pisanju lista, vojska također kontroliše državnu televiziju, a na televiziji se emituju vojni marševi. Vojska obećava da će uskoro dati važno saopštenje. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un istakao je da bi njegova zemlja trebalo da zada razorni udarac onima koji nameću sankcije, time što će obezbijediti da ekonomija zemlje bude jaka, prenosi kineska državna novinska agencija. Ovo je prvo oglašavanje Kim Jong-una poslije drugog sastanka sa američkim predsjednikom Donaldom Trumpom krajem februara, prenosi Reuters. Iako nije naveo na koga misli pod neprijateljskim snagama, komentar je uslijedio nakon sastanka Trumpa i južnokorejskog predsjednika Moon Jae-ina u Washingtonu, na kome su razgovarali i o Sjevernoj Koreji. Najmanje jedna osoba je nastradala, 15 je povrijeđeno u eksploziji zgrade uslijed curenja i paljenja gasa u centru grada Durhama u američkoj saveznoj državi Sjeverna Karolina. Do eksplozije je došlo kada su izvođači radova probili gasovodnu cijev ispod trotoara ispred zgrade. 6 povrijeđenih se nalazi u kritičnom stanju, rekli su bolnički zvaničnici, a prenijela agencija Associated Press. Vatrogasci su evakuisali ljude iz zgrade u kojoj se dogodila eksplozija. Zbog eksplozije je oštećeno 5 zgrada, a jedna je gotovo do temelja uništena. Vijestima iz svijeta završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno večer. Dodik danas u Beogradu sa Vučićem, memorialni kompleks u Donjoj Gradini, zajednički projekat Republike Srpske i Srbije. Vlada Srbije odobrila 9 miliona 300 hiljada evra za projekte u Srpskoj. Prekinuta hitna sjednica predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH. Na sjednicu nisu došli poslanici iz Republike Srpske. Odlukom da učestvuju na izborima, Srbi onemogućili Prištinu da preuzme sjever Kosova, kaže Marko Đurić. Assange uhapšen u Londonu. U Sudanu izvršen vojni udar. Sutra oblačno sa kišom.